Jedan od najvećih transfera srpske košarke, Miloš Teodosić konačno došao u Crvenu zvezdu. Ono o čemu se spekulisalo proteklih nedelja sada je i potvrđeno. Miloš Teodosić biće treće pojačanje Crvene zvezde u ovom prelaznom roku. Kako saznaje Mozart Sport, dve strane su konačno došle do dogovora i očekuje se da saradnja uskoro bude i ozvaničena. Otkako se Miloš Teodosić vratio iz NBA lige u Europu, u javnosti provejava priča o njegovom povratku u Crvenu zvezdu, a čini se da je konačno došlo vreme da se taj transfer i realizuje. Nakon 4 sezone u Bolonji došlo je vreme za novi izazov, a sada je i definitivno da će Teodosić od naredne sezone nositi dres Crvene zvezde. Podsjetimo, Teodosić je ponikao u FNP-u, a tokom bogate karijere igrao je i za Olympiakos, CSKA Moskvu, Los Angeles Clippers i Virtus. Prekaljeni playmaker nedavno nije uspeo da pronađe rješenje za produžetak ugovora sa Italijanima. Mogućnost da Teodosić potpiše 1+1 ugovor sa Virtusom, na osnovu kojeg bi zaradio miliona evra po sezoni, u ovom trenutku nije moguća, pošto klub planira drugačija poslovanja. Bolonja planira budžet od oko 16 do 17 miliona, što je manje u poređenju na prošlu sezonu, kao i podmlađivanje sastava. Teodosić, koji je u martu napunio 36 godina, ne uklapa se u planove Virtusa, što zbog godina, što zbog plate, pisao je Eurosport. U sezoni za nama Miloš Teodosić je u Euroligi prosječno beležio nešto više od 10 poena, uz 6 asistencija i 1 skok u proseku, ali Virtus sa njim na čelu nije uspeo da se domogne plasmana među 8 najboljih ekipa na starom kontinentu. Sa druge strane, situacija je bila nešto drugačije u domaćem šampionetu, gdje je prekaljeni organizator igre u proseku beležio tek nešto više od 9 poena, uz nešto više od 5 asistencija, a njegov tim je u finalu poražen od Milanske Olimpije. Definitivno je da u crveno-bele redove stiže neko ko zna kako se igraju evropska takmičenja, preiskusni playmaker koji bi mogao da, pre svega, saigrače učini boljima, a ujedno i da neke od talentovanih igrača uputi na pravi put i još više izgradi kao igrače. Do sada stigla već 2 pojačanja. Pre Teodosića, Crvena zvezda je u proteklim danima ozvaničila 2 igrača sa kojim će nastupati u narednoj sezoni Evrolige, Marka Simonovića i Dejana Davidovca. Reprezentativac Srbije, dosadašnji igrač CSKA iz Moskve, Dejan Davidovac vratio se u Crvenu zvezdu. Dejan je potpisao ugovor na 3 sezone i tako se vraća u svoju kuću, svoj klub sa kojim je u prethodnom mandatu imao ogromnih uspeha. Njegov učinak na terenu u mnogo slučajeva bio je mnogo važniji i značajniji od suvih brojki, poena, asistencija i skokova. Sa Crvenom zvezdom je osvojio 10 trofeja, 3 ABA lige, 4 šampionata Srbije, 2 kupa Radivoja Koraća i 1 superkup ABA lige. Sa druge strane, direktno iz Čikaga na mali Kalemegdan stigao je talentovani centar, Marko Simonović. Podsjetimo, Simonović je profesionalnu karijeru započeo u italijanskom klubu Mensana, a kasnije je bio član Petrol Olimpije iz Ljubljane i ekipe Međ, da bi kao 44. pik na draftu 2021. godine potpisao ugovor sa Chicago Bullsima. Nastupao je i za njih razvojni tim Windy City Bulls. Ono što je sve oduševilo jeste odluka da Marko nosi dres sa brojem 11 koji je svojevremeno nosila legenda kluba Ljubodrag Duci Simonović. U Crvenoj zvezdi nosit će dres sa brojem 11 koji je svojevremeno nosila legenda našeg kluba Ljubodrag Duci Simonović. Želimo mu da ponovi neke od uspeha Ducija, kao i Marka Simonovića, jednog od najtrofejnijih igrača u istoriji kluba, napisao je klub na Twitteru.